Zamenik načelnika gradske uprave Milan Bastić na konferenciji za novinare održane povodom više nedeljne negativne kampanje Srpske napredne stranke koja u javnosti ističe da grad Šabac ne brine o najosjetljivijoj kategoriji stanovništva, naveo je da se na godišnjem nivou iz gradskog budžeta izdvaja preko 100 miliona dinara za usluge socijalne zaštite. Za aktivnosti Centra za socijalni rad opredeljeno je 80 miliona dinara za usluge na lokalnom nivou, a dodatnih 40 miliona dinara grad izdvaja za funkcionisanje nekoliko šabačkih udruženja, među kojima je i Šabački Karitas, udruženje koje je prvo u Srbiji kao nevladin sektor dobilo licencu za bavljenje socijalnom delatnošću kroz projekat Gerato usluge. Grad Šabac je u Srbiji prepoznat kao primjer dobre prakse kada je reč o uslugama socijalne zaštite i iznosu sredstava koja se izdvajaju iz budžeta u te namene, zbog čega je i sam ministar rada i socijalne politike samo tokom ove godine dva puta bio u poseti našem gradu, istakao je Vasić. Sistemu socijalne zaštite i brizi o osnovnom stanovništvu mora pristupati sistemski i sistematski. Dakle, ako neko misli da je dovoljno da se podeli u nekoliko porodica, nekoliko paketa i da na taj način reši pitanje socijalne zaštite, ja sam ubeđen da se duboko vara. Također mislim da povremeništvo Srpske napredne stranke u Šapcu zaboravlja da je velika vlast u Republici, da je zakon o socijalnoj zaštiti donet 2011. godine, te u tom smislu, ako smatraju da nešto nije u redu i da obuhvat nije dobar, ja predlažem da pristupe izmenama ili donošenju novog zakona o socijalnoj zaštiti. Dakle, grad Šabac se vrlo brine o svom socijalno ugroženom stanovništvu. Direktorka Centra za socijalni rad Jelena Milošević istakla je da se svake godine povećava broj korisnika, što je realan pokazatelj teške ekonomske situacije u našoj zemlji. U skladu sa tim je povećan i broj zahteva za jednokratnu novčanu pomoć, koju korisnici usmeravaju na troškove lečenja, školovanja dece ili nabavku namirnica. U ove namene grad Šabac na godišnjem nivou izdvaja 13 miliona dinara. Funkcionisanje narodne kuhinje također se finansira sredstvima grada Šapca. Da bi se svakog dana distribuiralo 1330 obroka, na godišnjem nivou grad izdvaja preko 20 miliona dinara. Isto tako, tokom prošle godine za više od 500 porodica, grad Šabac je obezbedio i sredstva za kupovinu ogreva. Mi izuzetno vodimo računa o najosjetljivijim kategorijama našeg stanovništva, kao što su starija i nemoćna lica, preko pomoći i nege u kući, i zajedno sa Caritasom imamo obuhvat od preko više 300 korisnika. Također značajna sredstva se izdvajaju za ovu namenu. Pored toga, za funkcionisanje dnevnog boravka za decu i mlade sa smetnjama u razvoju, na godišnjem nivou grad izdvoji više od 12 miliona dinara. Za funkcionisanje sigurne kuće u kojoj su žene žrtve nasilja kao izuzetno osjetljiva kategorija, zahvaljujući gradu, vršimo tu vrstu usluge. Poseta delegacije Evropske unije na čelu sa Michaelom Davenportom prilikom otvaranja objekta za socijalno stanovanje u Šapcu jasan je pokazatelj da je Evropska unija grad Šabac prepoznala kao dobrog partnera. Ako je Evropska unija prepoznala ovaj grad kao dobrog partnera da investira u ovaj grad, zaista ne vidim kako neko ovdje hoće da prikaže da nema empatije grada prema svom stanovništvu. A evo samo ove cifre, a od tih cifara, verujte mi, ima jako puno i možemo pričati jako dugo o ovome koje su to sve vrste usluga koje mi pružamo u našoj zajednici. Dakle, i to je sve proverljivo. Ne možemo nekim stvarima pričati na pamet. Već godinama unazad, grad Šabac prilikom planiranja budžeta izuzetnu pažnju usmerava upravo na socijalna davanja, koja nisu smanjivana čak ni u periodu svetske ekonomske krize 2009. i 2010. godine, već su se naprotiv samo uvećavala uvođenjem novih usluga koje se i danas uspešno realizuju.